bojite vještica, jer vam se gaće tresu. Tu, pazite se duhovi. Halloween Freak Show Party, 31. oktobar, klub 072 sa početkom u 20 sati. Halloween Freak Show Party. Freak Show! Radio Up, Radio Up. DJ Nermin B. DJ Beermeister. Radio Up, Radio Up. Halloween Freak Show Party, 31. oktobar, klub 072 sa početkom u 20 sati.